Sjeme. Razmatranje na Evanđelje dana za 12. rujna 2024. Luka 6, 27-38. Autor otac Lorenzo Montecalvo. Oče Lorenzo, traži od mene sve, ali ne traži da molim za svog muža koji je uništio obitelj, štoviše dvije, moju i svoje ljubavnice. Govorila mi je jedna žena koju je muž prevario i ostavio. I to je govorila s ljutnjom koja je trajala mnogo godina, iako je revno išla u crkvu. Zašto treba moliti za one koji nas razapinju? Da se počinitelj pokaje, traži oprost, upozna milosrđe i ne ode u pakao. Prvi čin ljubavi koji Bog, milosrdna ljubav, poziva kršćanina da čini je snažna želja da nitko ne ode u pakao. Marija, idi posjetiti svog starog prijatelja Franu koji je ozbiljno bolestan. Sigurno ćeš ga veoma obradovati. A Marija mi ih odmah odgovara. Nikad. Taj čovjek me veoma povrijedio. Mislila sam da je pošten, ali je svojim prevarama upropastio moju tvrtku. A ja ću. Kao kršćanka pozvani se vršiti zapovjed ljubavi koja kaže: ljubi svog neprijatelja. Ali mi Marija, koja redovito dolazi u crkvu, odgovara: Oče, Bog je milosrdan, ali ja nisam. A ja nadodajem: ako ne oprostiš, ne približavaj se oltaru za primanje sakramenta ljubavi. Bog je milosrđe. Ljudi vjere koji se osjećaju i uvijek vide kao dužnici pred Bogom, kad mole često govore: o Bože, kako me možeš ljubiti kad sam tako grešan? A Božji glas odgovara: jer sam Bog milosrđa. Zato sam vam poslao svog Sina jedinorođenca da vas spasi od vječne smrti. Onaj koji ne prašta upoznat će vječnu smrt. Budi milosrdan i naći ćeš milosrđe u čas suda. Amen. Aleluja.